Na sednici Odbora za privredu, regionalni razvoj, trgovinu, turizam i energetiku razmotrena je informacija o radu Ministarstva energetike, razvoja i zaštite životne sredine za period od oktobra 2012. do marta ove godine. Tokom rasprave, članovi odbora posebno su se interesovali za rešavanje problema nenaplaćenih dugovanja građana i privrede prema Elektroprivredi Srbije i Srbijagasu. Član odbora, narodni poslanik Dragomir Jakarić, postavio je pitanje upotrebe obnovljivih izvora energije i podršci koju ministarstvo pruža lokalnim samoupravama kroz realizaciju projekata iz oblasti zaštite životne sredine. Članovi odbora informisali su se i o datumu početka izgradnje Južnog toka, a bili su zainteresovani za korporativizaciju EPS-a kako bi se povećala efikasnost rada.